Vijećnice. Nakon 18 godina obnove, svoja vrata otvorila je još ljepša i još veličanstvenija. Dan Evrope koji se obilježava 9. maja, stoga je prilika da slavimo prevazilaženje značajnih razlika između evropskih nacija kroz težnju da se oblikuje zajednička budućnost. Lično sam izuzetno sretan da ove godine slavimo ovaj važan dan upravo u Vijećnici, koja pored toga što je oduzima dah i zaista prekrasna, također predstavlja i simbol mnogo toga, arhitektonske vizije, učenja, institucionalne memorije, zanatskog umijeća, izdržljivosti građana Sarajeva. Otvarajući danas svečano Sarajevsku vijećnicu, našu vijećnicu, potvrđujemo da su se te evropske vrijednosti objedinile na njoj. Svečanom otvorenju obnovljene vijećnice prisustvovalo je više stotina visokih zvaničnika, predstavnika političkog, vjerskog, javnog, kulturnog i umjetničkog života u Bosni i Hercegovini, brojni predstavnici i članovi diplomatskog kora, kao i brojni građani. A otvaranje Sarajevske vijećnice prate i nesuglasice između Nacionalne univerzitetske biblioteke i grada Sarajeva. Jučerašnjem otvaranju nisu prisustvovali predstavnici ove biblioteke u znak protesta što ova zgrada više neće biti samo hram znanja. Evo što na to kažu građani Sarajeva. Ovo je naš simbol grada. Ona nikad neće biti u onome starom izdanju. Međutim, što se tiče estetske, ljepša, novija, znači uređena. Međutim, puno nam znači, svim građanima grada Sarajeva, posebno meni. Ja sam u toj vijećnici nekad učila, tako mi je posebno draga i vezana sam za nju. Gradska uprava, dobra stvar što će biti ovdje. Do sad je bilo, praktično nije se ni znalo gdje je gradska uprava. Sad je ovdje, sad je ondje, a valjda bi trebalo da bude na jednom mjestu. Da se zvančno zna da je tu baš gradsko vijeće. Ne znam, ja ne odlučujem. Žao mi je što niko prije, jer ovo je moj grad, moja vijećnica, moja mahala. To mi smeta. Treba da se vrati u onaj položaj koji je bila. Jer ja sam tu kao student učio. I u biblioteci koristio sve. I mislim da se treba vratiti onome mjestu gdje je bila prije. Ja ne znam. Mislim da je ovo zgrada od nas svih iz Sarajeva. Ne treba tu ništa razdvajati, jer to je nasljeđe naše. I lijepo je nju vidjeti radi arhitekture, bez ukrasa, bez dodataka, nego je izvorno pogledati onaka kakva je bila godinama i stoljećima. Do regije ćemo u nastavku vijesti. Prilikom otvaranja prve regionalne konferencije za jugoistok Europe, ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić istakao je prioritete države Srbije. Među njima i doprinos jačanju dobrosusjedskih odnosa. Aktuelnost ovakvog viđenja potvrđuje se svakako i danas kroz sadašnje prioritete srpske diplomatije. A to su uspostavljanje ravnoteže u odnosima sa najznačajnijim međunarodnim faktorima i državama, čvrsto opredeljenje za članstvo u Evropskoj uniji, iznalaženje prihvatljivih rešenja za Kosovo i Metohiju kroz dijalog sa Prištinom, doprinos jačanju dobrosusedskih odnosa i regionalne saradnje, kao i unapređenje ekonomskih odnosa sa inostranstvom. Dok je u kantonu Sarajevo proglašena epidemija malih boginja, u Saudijskoj Arabiji broj zaraženih osoba koronavirusom povećan je na 473, uključujući i 133 smrtnih slučajeva, objavilo je Ministarstvo zdravlja te zemlje. Zabilježeno je 10 novih slučajeva zaraze, od toga 7 sa smrtnim ishodom. Među umrlima su osobe srednje životne dobi i jedan 25-godišnji muškarac. Do sada se 17 osoba uspješno izliječilo, no iz Ministarstva zdravlja ove zemlje kažu kako koji pored novih smrtnih slučajeva na dnevnoj bazi nema naznaka kako bi se infekcija mogla širiti. Reagovala je i Svjetska zdravstvena organizacija, tvrdeći da prijenos virusa neće dovesti do epidemije.
Vraćamo se vijestima na evropsko tlo. Izdat je zvanični bilans stradalih osoba u Mariupolju tokom jučerašnje vojne operacije. U Mariupolju, u Donjeck oblasti na istoku Ukrajine, danas je proglašen dan žalosti zbog žrtava jučerašnjih sukoba, saopćila je gradska skupština, izražavajući pri tome saučešće porodicama žrtava. Reporter ruske televizije RT, koji je ranjen u stomak iz vatrenog oružja u Mariupolju u stabilnom je stanju, objavila je danas spomenuta televizija na Twitteru. Do ranjavanja je došlo uprkos tome što je neimenovani reporter imao na sebi zaštitni prsluk. Ukrajinski ministar unutrašnjih poslova Arsen Avakov izjavio je da je jedan policajac poginuo, pet ranjeno u sukobima. Prema njegovim tvrdnjama poginulo je 20 pripadnika proruskih snaga, a 4 su uhapšena. Sa druge strane, u Donjecku su danas članovi Crvenog krsta koji su privedeni na istok Ukrajine pod sumnjom za špijunažu, pušteni iz pritvora, saopćeno je iz Kijeva. Istovremeno, u Donjecku teku pripreme za referendum koji će se održati sutra. Članovi učitkovih teritorijalnih komisija javljajuća... Članovi izbornih komisija su volonteri, obični ljudi koje niko ne plaća. Oni, članovi njihovih porodica, muževi i braća, će pratiti ispravnost izbora. Također imamo regionalne policajce koji će održavati red na biračkim mjestima. I Ukrajina i zapadne zemlje saopćile su da neće priznati valjanost referenduma i optužile Rusiju za poticanje ili čak usmjeravanje nemira na istoku. Zvanični Kremlj odbacuje ovakve optužbe. Porodice otetih nigerijskih djevojčica danas su izašle na ulice. Izgubili su vjeru u tamošnju vladu i kažu da neće prestati u potrazi za svojom djecom. Članovi porodica otetih nigerijskih djevojčica danas su protestovali zbog loše i slabe reakcije domaćih vlasti po ovom pitanju. Ističu kako se sve i suviše sporo radi. Ponovo je reagovala i američka prva dama Michelle Obama, koja je izrazila ljutnju zbog otmice više od 200 učenica iz škole u Nigeriji prošlog mjeseca. The girls themselves also knew full well the dangers they might encounter. Their school had recently been closed due to terrorist threats, but these girls still insisted on returning to take their exams. They were so determined to move to the next level of their education, so determined to one day build careers of their own and make their families and communities proud. Ona je dodala da je taj beskrupulozan čin izvela grupa terorista rješena da se tim djevojkama ne dozvoli obrazovanje. Među današnjim demonstrantima je Chris Oulokoleid, nigerijski šef sigurnosnih operacija. Trenutno je najvažnije da smo sa njima sada, da ih ohrabrimo u aktivnostima upućenih prema stanovništvu koje je preplašeno i gotovo izgubilo povjerenje u vladu i njene institucije. Zapadne zemlje i Sjedinjene Američke Države su poslale timove tehničkih stručnjaka da pomognu nigerijskim vlastima u potrazi za djevojčicama. Pomoć Nigeriji stiže i od Ujedinjenih nacija. Gordon Brown, specijalni izaslanik Ujedinjenih nacija za obrazovanje, istakao je danas da je donirano dodatnih 10 miliona američkih dolara. 10 miliona je odmah odobreno. Predsjednik mi upravo rekao da će vlada podržati taj fond sa dodatnih 10 miliona američkih dolara. Upravo je pristigao i zahtjev Međunarodne humanitarne agencije da potpomognem taj fond. Za kraj o vremenu, sutra u Bosni i Hercegovini veći dio dana sunčano uz umjerenu na oblaku. Poslije podne postepeno na oblačenje sa zapada. Krajem dana u krajini se očekuje kiša. Najniža jutarnja temperatura zraka između 8 i 14, na jugu od 12 do 15. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 22 i 28 stepeni. Bio je to centralni OBN Info. Hvala za pažnju i doviđenje.